Dobar dan, poštovani slušalci, i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o najverovatnije posljednjim izborima pred drugi svjetski rat u Banovini Hrvatskoj i o tome kako su glasali stanovnici ove Banovine pred sam početak drugog svjetskog rata. Pre nego što nastavimo sa epizodom, kao i uvek, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Kada je potpisan sporazum Cvetković-Maček i kada je stvorena Banovina Hrvatska, negde u avgustu 1939. godine, to je donekle donelo stabilnost za Kraljevinu Jugoslaviju, naravno ne veliku, ali hrvatski narod je dobio upravnu, sudsku i zakonodavnu autonomiju na posebno određenom teritoriju. Kako potom nije usledio najavljeni daljni preustrojavanje Kraljevine Jugoslavije, može se reći da je Banovina Hrvatska bila jedina federalna jedinica unutar formalno još uvek unutarne države. U tom relativno kratkotrajnom razdoblju Hrvatska seljačka stranka imala je više manje odrešene ruke da sprovodi određene reforme u Banovini i Hrvatskoj. Zakonodavni, da kažemo, rad najvišeg izvršnog tela u Banovini Hrvatskoj, banske vlasti Banovine Hrvatske, koji imao potpunu potporu vlade Cvetković-Maček i kraljevskog namesništva, trebao je dodatno da izgradi autonomiju ovog prostora i da konačno pomogne da se prevaziđu nesporazumi između, da kažem, u uslovnom smislu između Srbije i Hrvatske. U tom segmentu treba delimično i posmatrati promjene koje su po stvaranju Banovine Hrvatske događaju u opštinama na njenoj teritoriji. HSS je već ranije na opštinskim izborima koji su 1936. održani u čitavoj Kraljevini Jugoslaviji osvojio vlast u velikoj većini njih na području koje će 1939. postati Banovina Hrvatska. Ta stranka i banska vlast, najviša upravna instanca u Banovini Hrvatskoj, koju je kontrolisao HSS, nastojali su da opštine kao lokalne samouprave dodatno reformišu na razne načine, samo sada iz pozicije vlasti. Nominalno, od njih će nastojati stvoriti funkcionalnije lokalne samoupravne centre. Do sada su opštinski izbori 1940. godine obrađeni u delima pojedinih istoričara, od Ljube Bobana, Mile Konjevića, Ivana Jelića, u Srbiji su se njima bavila i Mirera Radojević i drugi, ali možda bi bilo dobro da ih posmatramo iz novih okolnosti, dakle s jedne distance od i otklona i od komunizma, ali i od nacionalizama oba tipa, dakle da kažemo i hrvatskog i srpskog. U mjesecima koji su usledili nakon stvaranja Banovine Hrvatske, vidi se da je vladajuća Hrvatska seljačka stranka na neki način nastojala da uredi situaciju u opštinama. Kao što smo rekli, na izborima 36. HSS je osvojio izbornu većinu u izbornim opštinama i to u velikoj, dakle, većini, na prostorima Savske i Primorske Banove, gotovo svuda gde je živjelo većinski hrvatsko stanovništvo, te je nastojao da veće i uprave u rukama svojih članova usmeri prema ispunjavanju samoupravnih zadataka, ali i suprotstavljanju volji viših vlasti, koja je tada držana u rukama režima sa kojima ta stranka nije sarađivala, tako da kažem. Došavši na te pozicije, HSS je 39. se našao u poziciji vlasti, pa je novostvorena banska vlast želela da utvrdi bolju kontrolu nad radom opština. To se postizalo razrešenjem dotadašnjih opštinskih uprava i veća, te postavljanjem na mesto njih komesara u pojedinim opštinama, to je privremenih načelnika i članova uprave. Tu su imenovane neke osobe u koje su imali više poverenja nego u dotadašnje ljude koji su obavljali te zadatke.
Ovo je bilo češće u onim opštinama u kojima su na prošlim redovnim opštinskim izborima izabrana veća i načelnici iz redova Jugoslovenske radikalne zajednice ili iz Jugoslovenske nacionalne stranke. O Jugoslovenskoj nacionalnoj stranci smo već pričali u jednom od prethodnih epizoda, o jerezi ćemo također pričati u budućnosti. Oni su krajem 39. i početkom 40. Bili njeni komesarima koji su bili naklonjeni politici sporazuma, čime je HSS nastojao da počisti aparat lokalnih vlasti i osigura u njemu potpuni uticaj, dakle i svoju dominaciju. Iako je u proteklim godinama rad pojedinih opštinskih načelnika i veća bio obeležen nezakonitim radnjama, smenjeni su i mnogi koji nisu imali takvih problema. Pritom je razlika za smene nađena u dobrim, to jest razlika je bila u tome što su neke smenjivali pravnim propisima. Naime, do tada važeći zakon o opštinama iz 33. navodio da se opštinska veća, načelnik i drugi članovi uprave biraju na trogodišnji mandat. Kako su posljednji redovni izbori u većini opština Kraljevine Jugoslavije izvršeni u jesen 36. trogodišnji mandat im je u većini slučajeva već se i završio. To je davalo mogućnost da se u to vrijeme kotarski načelnici i poglavari u saglasnost banske vlasti, a pozivom na član 133 spomenutog opštinskog zakona, do raspisivanja novih izbora iz kruga birača pojedine opštine imenuju privremenu opštinsku upravu. Smene su bile češće u opštinama sa srpskom većinom u Banovini Hrvatskoj, to je činjenica. U opštinama u čije uprave i veća banska vlast 39. nije imala poverenja, ona je, čini se, instruisala kotarske načelnike i poglavare da traže pouzdane i ugledne osobe, sklone saradnji i podržavanju politike sporazuma Cvetković-Maček. Preferabilno lokalne članove Samostalne demokratske stranke, s kojom je HSS bila u seljačko-demokratskoj koaliciji. Takvi su doista po nalogu banske vlasti u opštinama sa srpskom većinom prihvatali posla privremenih načelnika ili člana opštinske uprave. U drugim su opštinama postavljanja privremenih uprava došla nakon zahteva lokalnih pristalica HSS-a, koji su upozoravali da su razočarani dotadašnjim izabranim načelnicima i članovima uprave. U gradovima koji su imali posebnim zakonom definisan pravni status, banska je vlast po formiranju Banovine Hrvatske postavila poverenike. Njihov zadatak je bio da do uvođenja i dužnost novog gradskog veća vrši tekuće poslove gradske opštine. On je zatim mogao predložiti, a banska je vlast odobravala određene osobe koje bi mogle zajedno s njime činiti gradsko veće. Kako slobodni izbori za gradska veća nisu održavani sve do uvođenja diktature 29. a uprko zakonu o gradskim opštinama iz 34. koje je najavljivo njihovo skoro raspisivanje, i banska je vlast Banovine Hrvatske 39. na 40. prihvatila tako pravila igre. Ona je samo imenovala nove povjerenike, osobe koje su bile sklonije podržavati i provoditi politiku sporazuma, a većinom su to bili simpatizeri HSS-a ili u nekom eventualnom slučaju SDS-a. Oni su zatim do 41. se okružili sličnom profilom ljudi u gradskim većima, to je članovima HSS-a, ili ređe van stranačkim osobama koji su bili podržavatelji politike sporazuma. Većina novopostavljenih gradskih veća u Banovini Hrvatskoj imenovana je tokom 40. godine, dakle tokom maja 40. godine, to jest u dobu održavanja opštinskih izbora, čime se možda htjelo stvoriti utisak da odstranjivanjem dotadašnjih i kooptiranjem svežih ljudi u gradska veća, ona postaju neki novi organi bliži ispunjavanju volje građana. U prvoj polovini 40. godine usledila je druga faza. U nedjeljama koje su prethodili prvobitno određenom danu opštinskih izbora u Banovini i Hrvatskoj, zaredili su se slučajevi spajanja dveju dotadašnjih opština, stvaranjem nekih novih, te prebacivanjem mesta iz jedne opštine u drugu. Zapravo su tek izmene opštinskog zakona iz aprila 40. godine dale mogućnost Banu da menja granice između opština u Banovini i Hrvatskoj.
Ipak, već i pre aprila 40. godine, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Kraljevsko namještništvo su prihvatili zahteve banske vlasti po pitanju pregrupisanja opština. Tokom aprila, maja i juna 40. godine, posao na pregrupisavanju opština sa izmenama zakonima o opštinima dodatno intenzivirao. Naredbama Bana Banovine Hrvatske, dakle Šubašića, izvršene su određene promjene po pitanju stvaranja novih opština, te pregrupisavanja pojedinih mesta između postojećih opština u Banovini Hrvatskoj, nakon čega je taj proces u maju 40. zapravo završio. Pitanje je mogu li se apsolutno svi primjeri prekrajanja područja opština, njihovih spajanja i osnivanja novih smatra tamo primjerima gerrymanderinga. To bi bio, dakle, prekrajanje opština po onim načelima koja bi određenoj političkoj stranci davale bolju poziciju na izborima. Na primjer, ako u jednoj opštini je većina, u ovom slučaju, glasača protiv HSS-a, oni bi spojili dve opštine tako da u jednu, tako da bi sada HSS imao većinu. Bilo je tih slučajeva, naročito, dakle, na teritoriji Banovine Hrvatske, dakle, vrlo se pažljivo radilo na tome. Najbolji primjer toga je stvaranje opštine Bedekovčina, naredbom Bana 9. maja 40. odvajanje mesta Gornja Bedekovčina, Donja Bedekovčina i Židovnjak od dotadašnje opštine Mače. U nekim sredinama banska vlast radila prekrajanje područja opština u smislu pokušaja ograničavanja političke i druge delatnosti pokreta Krajina, Srbina Okup, te nekih istaknutih političara koji su agitovali za njihovo odvajanje iz sastava Banovine Hrvatske, te pripajanjem nekoj drugoj Banovini, preferabilno budućoj velikoj Banovini srpske zemlje. Iako su neke sredine doista, nakon što su u njima izabere tako veće i upravo mogli početi iskazivati takve želje, u osnovni banska se vlast dobro nosila s tim problemom, imenujući u takve opštine opet komesare umjesto izabranih veća i uprava i na taj način nestavljajući pitanje izdvajanja tih opština u neku drugu Banovinu na dnevni red. Zahtjevi za pripajanje određenih pograničnih opština nekoj drugoj Banovini nisu dolazili samo iz redova srpske opozicije, politici sporazuma. U opštinama Draga i Osilnica, koje su danas u Sloveniji, te su 31. bile nastanjene gotovo isključivo Slovencima, stanovništvo je tražilo pripajanje Dravskoj Banovini, tim više jer su i do 31. godine bile deo Kotara Kočevje u Sloveniji. Vojstvo HSS-a je želilo izbore kako bi na njima ostranilo potencijalne opštinske uprave i veća koje su se protivili politici sporazuma, a zapravo politici HSS-a. Iako su u nekim takvim opštinama već u ranijim mjesecima postavili prevremene komesarske uprave, shvatali su nepopularnost takvih imenovanja, to je substitucija lokalne volje građana odlukama od ozgo, pa su ocenili da takvo neregularno stanje treba dokrajčiti i uspostaviti izabrana opštinska veća. Čelnici HSS-a u aprilu 40. godine nastavilo je sa najavljivanjem dalje transformacije Banovine Hrvatske napolje. Glavni sekretar stranke Juraj Krnjević na skupu u Šidu 14. aprila 40. godine istakao je da se na predstojeće opštinske izbore velika prekretnica će se desiti jer u opštinama moraju sediti sluge naroda. Posle opštine uredit će se tako redom i čitava Banovina Hrvatska da bude na službu svog naroda. Nisu su svi bili zadovoljni najavom opštinskih izbora. Za deo srpskih vladajućih i opozicionih krugova, odluka da se tako brzo pristupi opštinskim izborima bila je pogrešna, jer je ona za njih neminovno značila daljnje odlaganje parlamentarnih izbora. Par dana pre njihovog raspisivanja, 13. aprila 40.
Posebno smo se uredbom za prostor Banovine Hrvatske objavljene kraće izmjene i dopune zakona o opštinama iz 33. godine. One su ponešto menjale tehničke, dakle pre svega mogućnosti sastavljanja kandidatskih lista. Promenile su tekst zakletve izabranih opštinskih većnika utoliko što su uz formulaciju o poštovanju državnih propisa dodale i banovinske zakone. Izmene su iz današnje pozicije restriktivno tumačile pitanje biračkih prava i određivanje izbornog pobednika, a i raspodelu mandata u odnosu na broj dobijenih glasova definirali su na nov način. Najveću novinu je predstavljalo pitanje prava glasa. Glasati su do tada mogli i na izborima za Narodnu skupštinu i za opštinska veća muškarci, građani države, to je stanovnici pojedine opštine starije od 21 godine i upisani u biračke spiskove. Spomenutim izmenama je na opštinskim izborima 40. godine omogućeno glasanje samo muškim stanovnicima Banovine Hrvatske od navršene 24. godine života upisanim u nove biračke popise koje su trebali sastaviti kotarski sudovi uz pomoć opštinskih uprava za predstojeće izbore za Hrvatski sabor. Makar je glasanje na najavljenim izborima za Hrvatski sabor trebalo biti tajno, kuglicama, što je prezentovano kao demokratski i progresivno za opštinske izbore 40. godine napredan čin, to zadržavanje javnog glasanja. To je dakle trebalo je da se razlikuje u odnosu na ono glasanje koje je bilo pre šestojanuarske diktature. Za mnoge protivnike, ali čak i pristalice HSS-a i politike sporazuma, iznenađenje zbog podizanja starosne granice i zadržavanja javnog oblika glasanja bilo je veliko. Vlatko Maček u svojim memoarima iz 50-ih branio je podizanje starosne granice jer mladež pre navršene 24. godine još nije sposobna da jasno prosuđuje političke probleme, čemu je najbolji dokaz to što su najgorljivije pristalice imale i Hitler i Mussolini i Pavelić i komunisti među nezrelom i tek poluzrelom mladeži, kako je on to okarakterisao. Pravnom stručnjaku, ali i zemljoradničkom političaru Dragoljubu Jovanoviću nije bilo jasno je li sam Vlatko Maček zadržavanjem javnog glasanja pokazao strah od Frankovaca, komunista ili Srba u Hrvatskoj, a definitivno ga je gledao kao veliku bruku za njega samog i njegovu stranku. Neki su to gledali kao napuštanje HSS-a, borbe za demokratizaciju države. Sada kada se ta stranka našla na vlasti, smatrali su da na taj način pokušava da manipuliše sa narodom i sa izbornim propisima, što i nije bilo daleko od istine. Čak i vojstvo SDS-a, koalicijnog partnera HSS-a, kritikovalo javno glasanje na izborima. Da kako to ipak za SDS-ovce očito periferno pitanje nije poremetilo odnose unutar seljačko-demokratske koalicije, te je za izbore formirano 87 zajedničkih lista SDK, više nego pojedinačnih lista SDS-a, oni su izdali samo 86. Glasanje je trebalo biti neposredno, osim za invalide koji su izmenama i dopunama zakona dobili pravo da uz saglasnost biračkog odbora glasaju putem opunomoćenika po svom izboru. Za opštinskog odbornika je mogao biti izabran muški stanovnik opštine koji je navršio minimalno 25 godina života. Kandidatska lista koju je u svojim propisima trebalo podržati minimalno 40 birača iz pojedine opštine, u slučaju da je opština imala do 4000 stanovnika, to je 60 predlagača ako je imala više od te brojke, ličnost ili preko dotadašnjeg opštinskog načelnika morala dostaviti minimalno 5 dana pre izbora nadležnom kotarskom sudu koju je potom potvrđivao. Lista koja je ostvarila relativnu većinu glasova na izborima automatski je dobijala 1/3 svih većničkih mandata, te je učestvovala u ravnomernoj raspodeli ostalih mandata, ali tako da je po redosledu dobijenih glasova opet imala pravo da dobije većinu većnika. Iako je HSS objašnjavao da je to bolje od dotadašnjeg izbornih propisa, po kojem je relativni pobednik
izbora dobio automatski 2/3 većničkih mesta, te učestvovao u raspodeli preostalih mandata. Navodili su kako nisu hteli da bude rad zbog prevelike pocijepkanosti u opštinskim odborima otežavan. Broj mesta u opštinskim većima je varirao zavisno od broja stanovnika opštine, od 18 u manjim opštinama, 24 u srednjim do 36 u onima koji su imali više stanovnika. Iako se pri određivanju mesta u opštinskim većima primjenjivo količnik koji je davao apsolutnu pobedu listi koja je dobila više od 50% ukupnih glasova, broj većničkih mesta bio je bitan i za dobijanje mesta načelnika, podnačelnika i ostalih članova opštinske uprave. Kako bi se dobio barem privid zastupljenosti volje svih birača, Banska je vlast tražila da se kao članovi opštinske uprave zatim prime i osobe s drugih lista, razmjerno broju ostvarenih mandata. Kako su detaljno opisali, u opštini sa 36 mesta u opštinskom veću, a kojem su se kandidovale tri liste i ostvarile redom 24, 8 i 4 većnička mandata, lista koja bi dobila 24 mesta trebala je dobiti 4, lista sa 8 većnika jednog člana opštinske uprave, a posljednja lista ni jedno mesto u upravi. Novina je 1940. godine uvedena i po pitanju izbora opštinskog načelnika. Na izborima 33. i 36. po tada aktualnom zakonu u opštinama, to je trebalo automatski biti nositelj pojedine liste. Ipak, tokom 30. u praksi su se videli mnogi problemi koji su mogli nastati ako bi se on pokazao kao loš, te naznaka nereda koje je mogao zavladati ako bi on sam dao ostavku ili bio prisiljen na nju. Zato je uvedena, ili bolje rečeno vraćena odredba, koja je u Hrvatskoj bila u opštinskom zakonu iz Austro-Ugarskog doba, da na prvoj sednici novoizabranog opštinskog saziva svi potvrđeni većnici tajno glasaju o načelniku i njegovom zameniku, podnačelniku, kao i nekoliko, to jest do 5 članova opštinske uprave. Dapače, kao jedna od većih novina koja je trebalo da garantuje slobodu, davala se mogućnost opštinskom veću da za te funkcije izaberu bilo kojeg muškog stanovnika opštine koji je bio upisan u birački spisak, bez obzira da li je član opštinskog veća. Opštinsko veće je svojom većinom, a bez vlastitog raspuštanja, moglo isto tako izglasati nepoverenje te izabrati iz istih redova novog načelnika, podnačelnika i ostale članove opštinske uprave. Sve navedene izmene HSS je najavio kao prelazno rešenje dok se ne izvrše izbori za Hrvatski sabor, koji je zatim trebao doneti sveobuhvatniji opštinski zakonik za Banovinu Hrvatsku. Konačno, Banskom naredbom od 22. aprila raspisani su opštinski izbori u Banovini Hrvatskoj. Oni su se u većini opština trebalo dogoditi 19. maja, što je davalo malo vremena za neku smisleniju predizbornu kampanju. Između redova, glavna je stranačka poruka iz centrale HSS-a bila da se ove izbore ne shvata kroz prizmu visoke politike, već isključivo kroz ekonomsku sferu rada opštinskih veća i uprava. Slično na opštinske izbore gledao i SDS, koji od 1927. bio u Seljačko-demokratskoj koaliciji sa HSS-om. I njihovi su se prvaci javno prije 40. isticali kako je sada savršeno vreme za održavanje opštinskih izbora na kojima se treba pokazati složnost te privrženo sporazumu Cvetković-Maček, koji je za njih ujedno bio i hrvatsko-srpski nacionalni sporazum bez koga ne bi bilo budućnosti za cijelu državu. Opštinski izbori u Banovini Hrvatskoj jesu pripremani kao poligon za dalje promjene od strane novog sporazumaškog režima, kako su ga zvali, te su za njih imali ulogu određenog lakmus papira stavova građana prema unutardržavnim promjenama iz 39. godine. U većini opština naseljenih mahom Hrvatima zapravo nije bilo prave predizborne borbe.
U svakoj opštini prostora Banovine Hrvatske, HSS je kao Hrvatska opšte nacionalni pokret insistirao da se postavi po jedna lista njihovih pristalica i to tako da razmjerno broju stanovnika budu zastupljena sva mjesta u toj opštini, jer u komunalnom životu mora vladati sklad, snošljivost i ravnopravnost. Gde se moglo ili moralo, išlo se i u koalicije s SDS-om, pa su na sličan način u etnički mešanim sredinama većinom bile postavljene i zajedničke liste SDK. Dapače, vojstvo HSS-a je javno propagiralo koncept hrvatsko-srpske sloge, koje je jamac opstanka Banovine Hrvatske, ali i cijele Jugoslavije. Na terenu se stoga insistiralo da se, gdje god je to moguće, postigne neki dogovor, pa da umjesto odvojenih lista SDS-a i HSS-a nastupi jedna jedinstvena lista SDK. HSS je uložio relativno malo truda i vremena u predizbornu kampanju, makar se od samog kraja aprila i u prvoj polovini maja može pratiti putem štampe održavanje puno sastanaka kotarskih, opštinskih i mesnih stranačkih organizacija na kojima su direktno se raspravljali o sastavljanju predizbornih lista te ostvarivanju što veće izlaznosti. Sastanci koji su HSS-ovci tokom 40. godine održavali sa svojim pristalicima i drugim zainteresovanim ljudima, mahom su prolazili nezapaženo, iako su se u par navratila dogodili i manji incidenti. SDS kao glavni koalicijni partner HSS-a je u nekim opštinama nastavio razgranati svoju predizbornu aktivnost. Ipak, sačuvani izvori govore da je to bilo selektivno i vezano za pojedine aktivnije ljude iz vojstva stranke na terenu. Na ruku SDS-u išao i uskršnji proglas premijera države Dragiše Cvetkovića, ujedno i predsjednika Jereze, kao i njihove dojučerašnje glavne konkurentske stranke u hrvatskim krajevima. Oni u ime takozvanog akcijnog odbora Jereze za ove izbore pozvao odavde iz Beograda Srbe u Banovini Hrvatskoj da izađu na njih te da pokažu da mogu sarađivati s braćom Hrvatima i Slovencima za boljitak države. Od svojih pristalica je zatražio da među sobom kandiduju najbolje ljude, te da se u krajnjem cilju okrenu kroz bratsku saradnju u izgrađivanju lepše narodne budućnosti. Cilj je rezet, stoga je definitivno bio čuvanje ranije stečenih pozicija u opštinama prostora Banovine Hrvatske, to jest osvajanje svih opština u kojima su bili na vlasti nakon opštinskih izbora 36. godine, te mogućnosti njihovo eventualno proširenje. To bi stranci, kao i samom Cvetkoviću, davalo barem utisak određene podrške u narodu i ovih krajeva države. Kampanja u nekim rubnim krajevima Banovine Hrvatske, ili bolje reći etnički mešanom sredinom, imala određene nacionalno-političke konotacije. Posebno je to bilo vidljivo u Dalmatinskom zaleđu, Lici, Kordunu, Bani, te delovima Slavonije i Srema, u onim mestima gdje su Srbi činili većinu, a gdje su osim toga do početka 40. počele djelovati pokreti društva Krajina i Srbi na okup. Oko doba izbora u Kninskoj krajini pojavili su se leci braća Srbi, koji su potpisali advokati i agitatori društva Krajina, Nike Novakovića. Oni su pozivali na glasanje protiv Mačekovih kandidata, raspačavanje Jugoslavije, a za zaštitu nacionalne politike Srba i Srpstva. Novakovićeva lista, za kojeg je kotarski poglavar zapisao da je uz dr. Stojadinovića, bivšeg premijera i čelnika Jereze, koji je po silasku s vlasti nastupao sa protiv sporazumaškim parolama, pobedila je u opštini Knin i uzela 27 od 36 većničkih mandata. Lista SDS-a dobila je preostalih 9, iako u srpskim selima SDS zapravo nije se ni organizovao. A HSS čak ni u par sela gdje su živjeli Hrvati u opštini nije uspeo razviti nikakvu djelatnost. Banska je vlast jedno vrijeme tolerisala ovakav rezultat, ipak krajem 40. godine raspustila je Kninsko opštinsko veće i upravu, te kao privremenog upravitelja postavila HSS-ovca Vicu Musića. U Vukovarskom Kotaru za
plamsavanje djelatnosti Reze u predizborno vrijeme, kotarski je poglavar optužio prvaka te stranke Paju Šumanovca, advokata iz Vinkovaca, koji je pozvao Srbe da ne idu s nikim na izbore već sami, da se grupišu oko Srpskog fronta, jer da će ovaj srezi onako odmah posle opštinskih izbora 25. ovog mjeseca biti odcepljen od Banovine Hrvatske. Nadalje, u okolini je agitovao i drugi član vladajuće Reze, Vojislav Janjić, bivši ministar koji se hvalio sporazumom, ali se besomučno obarao na politiku SDS-a i naročito ih kritikovao za raspuštanje nekoliko opštinskih odbora u nekoliko opština ovog sreza. Na ovakve se načine u izborno vreme koristio nacionalni diskurs, često uz kritiku postojećeg stanja u zemlji i u određenoj lokalnoj zajednici, ali uz isticanje odanosti toj istoj državi i dinastiji. Ponekad se čak i kombinovao s idejom o potrebi mobilizacije glasača radi spoljnih prijetnji postojanju monarhističke Jugoslavije. Što se tiče drugih stranaka, letak Srbima i Hrvatima, jugoslovenskim nacionalistima u Banovini Hrvatskoj, koji je u ime sene nekada jake diktatorske jugoslovenske nacionalne stranke potpisao doktor i senator Petar Zec, naglašavao je potrebu kohezije svih nacionalnih snaga i njihov izlazak na opštinske izbore u Banovini Hrvatskoj. Jako se kritikovalo raspisivanje izbora u doba ratne ugroženosti cijele države, isticala se potreba da svi svjesni građani pokažu da su protiv Mačekove diktature, te tako istaknu protest protiv svega što se sada u Hrvatskoj događa. U mešanim etničkim sredinama, pa čak i unutar srpskog etničkog korpusa, postalo je jasno raslojavanje na one koji jesu za politiku sporazuma i time su se pridružili listi SDS-a, tada bliže HSS-u, i one koji su navodno bili nezadovoljni HSS-om protežiranjem samo dela srpskih političkih predstavnika u Banovini Hrvatskoj, pa su bili skloni dati svoj glas lokalnim kandidatima Jereze, Jugoslovenske nacionalne stranke, Demokratske stranke, Ljotićevog zbora ili nekim drugim građanskim srpskim listama. Ova druga strana bila je heterogena, te uprkos tome što je mogla poslužiti kao okupljanje ili okupljalište antisporazumaškim snagama u njoj, nije bilo prave saradnje na višem nivou od one lokalne. To je vidljivo kroz postavljenja tek pojedinih zajedničkih lista u nekim opštinama, u pravilu kako bi se u toj sredini lokalno onemogućio uspjeh lista SDS-a ili SDK. Takve su se pojedinačne ili koalicijne liste, kao i one u njima, suprotstavljane SDS-u ili SDK, nastale uvijek prikazati kao zastupnici interesa Srba u Banovini i Hrvatskoj. Stranka koja je otvoreno u svim prilikama napadala HSS i politiku sporazuma definitivno je bio Jugoslovenski narodni pokret Zbor, koje je to osobito pokazivo u nekoliko ruralnih sredina Banovine Hrvatske, gdje su imali određeni broj pristalica. To je bilo, na primjer, u Sokolovcu, kraj Koprivnice. Frankovci, to jest bivši prvaši, bili su u proljeće 40. godine obezglavljeni hapšenjem Mile Budaka i zabranama lista Hrvatski narod, te praćenjem djelatnosti njihovih akademskih društava Matija Gubec i Ante Starčević, pa su odlučiti ne učestvovati na izborima. Abstinirali su i od glasanja. Iako su ih lokalne prilike ponegde posticale na aktivnost, utvrditi ko je zaista Frankovac je teško, jer je to pojam koji su se uopštoj nekoj meri hteli diskreditovati politički protivnici. Primjera radi, u opštini Čabar formalno su se na izbor izašle dve liste HSS-a. Jednu je vodio dotadašnji načelnik Valentin Korošec, a drugu disidentsku Ivan Rede. Korošečeva grupa je Rede i njegove pristalice opisivala kao Frankovce. U opštini Gospić bile su postavljene tri liste, HSS-a, SDS-a, INS i IRZ, pa su lokalni Frankovci odlučili da glasaju samo da Srbi dobiju što manji broj odbornika.
Budući da je komunistička partija bila ilegalna, komunisti su izlazili na izbore formiravši liste s raznim imenima. Kriptopartijskim listama otežavano je postavljenje, te su često i odbijane. Komunistička lista tako je odbijena u Visu i Imotskom, dok je u Trilju sud iz formalnih razloga također odbio listu. Prema službenim podacima, ukupno je istaknuto na izborima 15 radničkih lista i 10 levičarskih od ukupno 1057 prijavljenih lista u 90 kotara i 625 opština. Komunistička partija Hrvatske se zalagala za održavanje svih izbora u Banovini Hrvatskoj, opštih, saborskih i skupštinskih, u što kraćem roku. Njen centralni komitet je naložio članovima partije da se glasa za listu radnog naroda, a tamo gdje takvih lista nema, naloženo je da se ne izlazi na izbore. Komunisti su najviše uspjeha imali u Dalmaciji, to je širem splitskom području, ostrvima i najsiromašnijim dijelovima Dalmatinske zagore. Izvan tog uskog područja njihovi su rezultati bili izričito slabi, a najčešće nisu imali ni postavljene liste. U bosansko-hercegovačkim kotarima, pod ingerencijom ispostavne banske vlasti u Splitu, radnička lista formirana je jedino u opštini Mostar Selo. Na području bivše Savske Banovine postavljene su komunističke liste u 10 opština, dok je načelnik u Vrhovinama bio od jeseni 1939. komunista Milan Vukmirović Škarpa, nakon što je smenjen JRZ. Radničko seljačka lista odnela je pobjedu u opštini Sela kod Siska. U Dalmaciji je pak, kao što je napomenuto, uspjeh bio puno značajniji, te je u velikom broju mjesta postavljena komunistička lista. Tome su znatno doprinele i razmirice unutar organizacije HSS-a na lokalnoj razini. Komunisti, kako se navodi u izvještaju ispostave banske vlasti u Splitu, u kampanji nisu isticali komunističke parole, nego rade pritajno raznim popularnim parolama. U Makarskoj je komunistička lista osvojila 636 većničkih mesta, u Gracu 624, a u Vrgorcu 836. U Kaštel Lukšiću su levičari osvojili 5 većničkih mesta, u Omišu 5, u opštini Prikov, Poljica i u Klisu 1. U opštini Pučišća na Braču osvojili su 2 mandata, a u Selcima na istom ostrvu 5. Istaknuti komunista Drago Gizdić izabran je u opštini Klis kao nosioc liste za načelnika. Komunisti su pobedili na izborima u manjem hvarskom mestu Vrboska, u Komiži na ostrvu Visu, Trogiru i u Sinju. U Komiži su komunisti navodno pobedili uz pomoć članova jugoslovenskog Sokola, odnosno jugoslovenski orijentisanog građanstva. U Vrboskoj su također, s obzirom na malu razliku, ključnu prevagu imale pristalice JNS, koje su podržali komuniste. U susednom Visu, gdje su komunisti bili slabiji nego u Komiži, odbijena je komunistička lista, pa više od pola birača nije izašlo na izbore. Nakon što je načelnik opštine tražio poništenje izbora u Komiži, Upravni sud odbio je žalbu, a na početku maja 40. godine formirana je nova opštinska uprava od 3 člana bloka radnog naroda, to jest komunisti, i 2 HSS-ovca. Načelnik je postao komunista. U Trogirskoj opštini prvo komunisti su osvojili 34 većnika, a lista HSS-a samo 2, te je načelnik postao komunista Ivan Maravić Pavel. Ili Pavela. Pobedi komunista u Trogiru doprinuli su teško ekonomsko stanje, trzavice unutar lokalnog HSS-a i loše upravljanje opštinom, zbog čega je kotarski poglavar 13. maja tražio da se odlože izbori i formiraju privremene opštinske uprave. U Sinju su također pobedili komunisti, na što je uticao HSS-ovo ranije loše upravljanje opštinom, kao i izrazito loša ekonomska situacija. Unutar sinjskog HSS-a u jeku su bile frakcijske borbe, pa su bile postavljene 2 suprotstavljene liste, a deo HSS-ovaca podržao je radničko-seljačku listu koja je pobedila. Na čelu te pobedničke liste bio je komunista i sinjski trgovac Vice Buljan.
Ukupno gledajući, komunisti su na izborima, izuzev nekih dijelova Dalmacije, ostvarili slab rezultat, te su samo u izrazitoj manjini opština uopšte imali svoju listu. I neke su druge etničke skupine na svojim listama izašle, sa svojim listama izašle na opštinske izbore 40. godine. U opštini Krndija, kod Đakova, većinu glasova i većničkih mesta osvojila je formalno građanska lista, ali za koju su i dojučerašnji poraženi načelnik opštine Adolf Kajzer i đakovački kotarski poglavar tvrdili da je zapravo lista članova Kulturbunda. Poraženi dotadašnji vlastodršci u toj opštini, takođe Nemci, su na izborima poraženi kao lista HSS-a, te su nastojali iskoristiti kod banske vlasti činjenicu što su načelno bili skloni saradnji s tom strankom od pobednika izbora, koji ipak jesu bili uvedeni u dužnost. Slično se dogodilo u opštini Vinkovačko Novo Selo. Sve ovo se nekako naslanjalo na rani stav Nemačke narodne zajednice da na izbore 40. u onim opštinama u kojima većinu stanovništva imaju Nemci, oni izađu samostalno, po mogućnosti s jednom listom. Ipak, kao i na ranijim izborima, u opštinama gde sami nemaju većinu, trebalo je dogovoriti predizbornu koaliciju s onom listom hrvatskog naroda koji ima najviše izgleda, tako da određen broj svesnih nemačkih kandidata s razmernom broju nemačkog naroda pristupi nekoj političkoj stranci. Poslednje se videlo primjera radi u postavljenju zajedničkih hrvatsko-nemačkih lista u Berku kod Vukovara, ali u susednim opštinama Čakovci, Antinu i Svinjarevcima. Vojstvo Kulturbunda na ovim izborima želelo je ostvariti što bolje rezultate i zato sebi privući sve Nemce, dok su Hrvati ili odnarođeni Nemci označeni kao prepreka u osvajanju vlasti u opštinama, makar su načelno podupirali saradnju s HSS-om na ovim izborima, te su zato dobili 177 većničkih mesta u 45 opština. Prema službenim podacima prikupljenim posredstvom kotarskih poglavarstava, izbori su se 19. maja trebali održati u 625 opština raspodeljenih kroz 90 kotara. Dakle, u oko 80 opština i punih 9 kotara Banovine Hrvatske, oni nisu održani tu nedelju. Može se reći da su podaci ponešto nepotpuni za spomenuti 19. maj 40. godine. Nadležni kotarski sudovi su odmah ili nakon kraćih nadopuna u danima pre izbora potvrdili ukupno 1057 lista. Kako je bilo malo vremena za pripremu, izbore i kampanju, mnoge su liste odobrene doslovno u nekoliko dana koji su prethodili izborama. U većini opština u Banovini Hrvatskoj postavljena je pojedna lista HSS-a. U 620 opština u kojima su se 19. maja vršili izbori, samo u prvom talasu bilo je prijavljeno 470 samostalnih lista HSS-a, a u većini preostalih ta je stranka ušla u koaliciju. U barem 322 opštine nije bilo protulista HSS-a u ovoj listi. Ipak u nekim su opštinama radi lokalnih neprilika bile dve, pa čak i tri liste koje su nosile ime te stranke. Isto tako, u nekim su opštinama HSS i SDS išlo odvojeno, navodno kako bi tek na temelju izbornog rezultata pravedno uredile saradnju u opštinskom veću. Iako je HSS podupirao predizborne koalicije sa samostalnim demokratama u mešanim sredinama, negde je postojao jasan otpor ovoj saradnji. Banska je vlast bila i zainteresovana da sazna kakve će se liste pojaviti na izborima. Stoga je krajem aprila zatražilo od svih 99 kotarskih poglavarstava na svom teritoriju da nedelju dana pre početka izbora, to je 12. maja, podnesu opštine izveštaje u kojima bi opisali koliko se po opštinama na njihovom teritoriju bira većnika, koliko ima upisanih birača i birališta, te koliko je listi po sudovima odobreno i kakvo obeležje ima pojedina kandidatska lista. Naprimjer, HSS, SDS, SDK, disidentska HSS, Nemačka, Mađarska, Građanska, Radnička i tako dalje. Treba imati na umu da je ovime dano pravo kotarskim poglavarstvima da pojedinu listu opišu po vlastitom nahođenju.
Tako se po nedefinisanim nazivom građanska lista zapravo sakrivalo da su listu podneli lokalni disidenti HSS-a ili SDS-a, a ponekad dotadašnje pristalice JNS ili RZ, koje se nisu hteli javno prikazati kao protivnici novih političkih prilika nastalih stvaranjem Banovine Hrvatske. Liste su vrlo šaroliko opisivale nadležni kotarski poglavari u svojim izveštajima banskoj vlasti u Zagrebu, pa je teško jednostavno objasniti generalnu razliku između svake od 44 građanske s nekim od 31 van stranačke liste. Bilo kako bilo, podaci su kako ih navodi i sam izvor koji koristimo, bili sledeći. HSS je imao 538 prijavljenih lista, disidentski HSS 67, SDS 80, disidentski SDS 2, SDK 98, disidentska SDK 2, muslimani HSS 2, Jugoslovenska muslimanska organizacija 4, Jereza 68, JNS 4, Jereza i JNS zajedno 7, zemljoradnici 3, zemljoradnici Jereza i JNS 3, radikali 6, jugoslovenske nacionaliste, na jugoslovenske nacionalne 2, kombinovane radne stranke 21, građanske 44, panstranačke 31, radničke 15, levičarske liste 10, srpske 22, nemačke 14, mađarske 1, ljotićevske 3, Hrvati i Nemci 1 i ostale stranke 7. Jedno od obreže opštinskih izbora 1940. bila je slaba izlaznost na birališta koja nije detaljno objašnjena u medijima. Ponegde, gde je bilo više listi, radi lokalnog dinamizma, izbori jesu pobunili zanimanje opštinskog stanovništva. Ipak međunarodne okolnosti su po nekim novinskim opisima birače više terale da razmišljaju o daljem toku Drugog svetskog rata u Evropi nego o lokalnim prilikama, te su dovele do toga da interes za opštinske izbore bude manji od onoga kako bi se očekivalo. Kako se bliži 19. maj, dan određen za izbore u većini opština Banovine Hrvatske, ipak je postalo jasno da su planirane četiri nedelje od njihove najave do sprovođenja predstavljale malo vremena da se detaljno obave sve potrebne pripreme i predradnje kako bi se lokalne organizacije HSS-a organizovale i sastavile svoje kandidatske liste i izašle na izbore. Na kraju je usled predizbornog prekrajanja teritorija broj opština u Banovini Hrvatskoj smanjen sa 710 na 694. A izbori u nekim od njih, kao i u čitavim kotarima Brčko, Gračac, Derventa, odgođeni su za 26. maj, odnosno 2. jun 40. godine, kada su se trebali održati izbori i u tek spojenim opštinama Kanovska Gruda, Cavtat i tako dalje. Iako ni banska vlast ni HSS, kako na lokalnoj, tako i na višem nivou, nisu bili potpuno zadovoljni rezultatima izbora, u načelu su ipak prihvatili njihove rezultate, to jest veća uprave i načelnike, koji su nakon izbora barem načelno podržali politiku sporazuma. Tako su prihvatili sve izabrane u kotaru Glina ili u nemirnom kotaru Hvar. Ono što su konačnici može pomalo da nas iznenadi je slaba prolaznost lista srpskog dijela udružene opozicije na opštinskim izborima u Banovini Hrvatskoj. Narodna radikalna stranka, to je njen deo koji je ostao veran glavnom odboru, zatim demokrate i zemljoradnici, zapravo ni nisu izašli s većim brojem lista na ove izbore, pogotovo ako uključimo prostor današnje Bosne i Hercegovine. Ipak malen broj osvojenih i većničkih mandata jasan je pokazatelj da su te stranke među banovinskim Srbima izgubile do trenutka izbora većinu svog ranijeg značaja. S druge strane, JNS nije uspeo ostvariti značajan rezultat, uprkos tome što je barem jedan deo stranačkih prvaka tražio zastupo ideje društva Krajina i Srbi na okup, koji su tražili odvajanje krajeva naseljenih većinskim Srbima i sastava Banovine Hrvatske. Na izborima održanim 19. maja
izabrane su opštinska veća u 999 kotara, to je u 625 od 694 opštine Banovine Hrvatske. U preostalim opštinama većinom radi pregrupisanja njihovog teritorija ili nepotvrđivanja lista od strane nadležnih sudova, izbori su održani u narednom periodu, to je 26. maja, odnosno 2. juna. HSS je 19. maja samostalno dobio vlast u čak 425 opština, a u još 106 kao lista SDK. To je zajedno sa SDS-om. Za HSS ovo je bio dokaz da je SDS najjača srpska stranka u Hrvatskoj i da stvarno zastupa većinu Srba iz Hrvatske. HSS i muslimani dobili su 4 opštine. HSS i Nemci 1 opštinu. SDS sami 27 opština. SDS sa drugim srpskim strankama 1 opštinu, a SDK s raznim grupama 1 opštinu. Prema tome, HSS i Seljačko-demokratska koalicija od 625 opština dobila je njih 564, a sve ostale grupe zajedno 61 opštinu. Međutim, ostalima bilo je na primjer Jugoslovenska radikalna zajednica koja je dobila 20 opština, zajedničke srpske liste dobile su 8 opština, vanstranačke liste 18 opština, muslimani sami 2 opštine, levičari 1 opštinu, zemljoradnici 1 opštinu, Nemci 3 opštine, a neka građanska i nezavisna lista svaka po 2 opštine. Druga su glasila objavila zbijeno broj većničkih mandata koje je ostvarila pojedina politička grupacija na opštinskim izborima. Rezultati su bili sledeći. HSS 9385 mandata, SDK 1708, SDS 767, HSS i muslimani 149, muslimani 25, Jereza 489, Jereza sa JNS i zemljoradnicima 39, Jereza JNS 24, vanstranačke srpske liste 262, radikali 46, radničke liste 54, zbor 40, JNS 28, zemljoradnici 2, mađarske 2 i nemačke liste 56. HSS nije mogao da odoli, pa se na različite načine hvali uspehom na ovim izborima. Istovremeno je glorifikovao i svog koalicijnog partnera SDS. Čini se da je najveći gubitnik bila Jugoslovenska radikalna zajednica, koja je u odnosu na 1936. opštinskim izborima 40. izgubila vlast u većini opština. U nedeljama koje su sledile, mnogi su se novinski tekstovi u Banovini Hrvatskoj osvrtali na neverovatno slab rezultat Jereze, koja je na državnom nivou podržavala sporazum da bi na periferiji Banovine Hrvatske nastojala pobuditi nezadovoljstvo tim istim sporazumom i Banovinom Hrvatskom. HSS je pobedu na opštinskim izborima pokušao na neki način prikazati na pojednostavljeni pravolinijski način, verovatno kako bi se stvorio utisak da je to što je većina opština u rukama njihovih pristalica dokaz velike svesti hrvatskog seljačkog naroda i znak početka preporoda naših opština. Isto tako, iako je HSS pre izbora pokušavao smiriti tenzije, ističući kako da bi oni imaju samo komunalni karakter za stanovnike pojedine opštine, posle njihovog održavanja počeli su putem medija tvrditi kako su izbori imali određeni karakter referenduma, o tome prihvataju li stanovnici Banovine Hrvatske politiku novog unutar državnog smera, to jest onu sporazuma i vlade Cvetković-Maček. Sam je vođa HSS-a, isto kao neposredno nakon izbora, poruku protivnicima politike sporazuma. Nakon provedenih izbora mogu sa zadovoljstvom izjaviti da je koalicija HSS-a i SDS-a odnela u Hrvatskoj 90% pobedu. Izraziti pak protivnici sporazuma nisu se usudili pod svojom firmom ni pokazati, nego su išli pod nazivom Zajednička srpska ili vanstranačka srpska lista, te su dobili svega 4% svih opština. Ako uočimo činjenicu da u Hrvatskoj živi oko 20% Srba, to znači da se protiv sporazuma izjasnila tek 1/5 Srba. SDS je na isti način gledao na izbore, opisujući kao veliku pobedu hrvatsko-srpske solidarnosti.
To bi bilo to za sada o opštinskim izborima u Banovini Hrvatskoj 1940. godine. Za samo 11 meseci čitava situacija se promenila i od 90% pristalica i sporazuma između Srba i Hrvata, ali i pristalica HSS-a i SDS-a, došli smo do toga da su glorifikovane trupe Nemaca u pojedinim hrvatskim gradovima i da su na vlast došli razni vagabundi od Kvaternika do Pavelića. Nadam se da vam se epizoda dopala, jer mislim da na jedan izuzetan način opisuje situaciju u predvečerje Drugog svjetskog rata. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno!